Neosvojiva duhovna tvrđava. Mitropolit Neofit poziva na molitvenu mobilizaciju. Ovako. Svako selo, svaka parohija da nađe molitvene vernike koji sastradavaju sa ljudima da bi na dnevnoj bazi pročitali ceo psaltir. Na primjer, 10 vernika po 2 katizme. Naglašava da nije bitno da broj vernika bude veliki. Bolje je da su malobrojni, ali molitveni. Mitropolit prenosi uputstvo koje je dobio od starca Pajsija i dodaje da je starac Pajsije rekao da će svako selo i parohija na taj način postati neosvojiva duhovna tvrđava. Može da se čita sedeći, zato se i zovu katizme. Na kraju treba da se ustane, da se nabroje imena bolesnih, napaćenih, razvedenih, bolnih, onih koji nas vole i onih koji nas mrze. Sveti Nikola je zaštitnik o nepravdovanima, njemu treba da se obraćamo, ako se tako osjećamo, da bude naš pomoćnik i zastupnik. Zajedno sa svetim Spiridonom i svetim Nektarijem, najveći čudotvorac koji tvori najviše čuda. Oni su par excellence čudotvorci naše crkve. Oni su naročito smireni i zato pomažu u malim stvarima, to jest nestašica novca, hrane, ogreva, jer to organizuje novi svjetski poredak u svetu. Zatim, ako nam ponestane strpljenja, vere, poverenja u promisao Božiji, tako dalje, da pribjegnemo pravilu vere i ikoni krotosti. Sutra, kada čujemo vesti protivrečne, čudne, strašne, od kojih je većina vrlo vešto kreirana da izazove haos i u svetu i u našem srcu, obratimo se pravilu vere. Ovako, sveti Nektarije, daj mi tvoje strpljenje i tvoju veru. I Hriste moj, daj mi strpljenja i veru svetih. Tako ćemo, dragi moji, funkcionisati tokom narednih mjeseci i godina. Vidjet ćete kakav mir će zavladati vaseljenom, pravoslavni mir, pošto se prethodno očisti od težine smeća koje se nakupilo i luciferovskog energijskog sistema. Hristos će sada, kaže sveti Pajsije, da protrese svet, da bi oni koji stoje uspravno mogli da ostanu i da ne padnu. Radi sigurnosti, treba da se ugledamo na primjere svetitelja, a radi smireno umlja, da čitamo psaltir, jer nam psaltir donosi pokajanje. Pokajanje i sveto pričešće će nas odvesti do blagodati svetog Nikolaja i radosti večnog života kojom se on naslađuje. Ovo je beseda mitropolita Neofita Morfskog u manastiru svetog Nikole u mestu Orunda kod Nikozije, 6.12.2020. Pomiluj me Bože, po velikoj milosti svojoj.
po obilju milosrđa svoga, očisti me zakonje moje. Operi me dobro od bezakonja moga i od greha moga, očisti me. Jer bezakonje svoje ja znam i greh je moj stalno preda mnom. Tebi jedino me sagreših i zlo pred tobom učinih, a ti si pravedan u rečima svojim i čist u sudu svome. Gle, u bezakonjima se začeh i u gresima rodi me mati moja. Gle, istinu ljubiš i javljaš mi nepoznatosti i tajnosti, premudrosti svoje, premudrosti svoje. Pokropi me isopom i očistit ću se, operi me i bit ću belji od snega. Daj mi da čujem radost i veselje, da se prenu kosti potrvene, odvrati lice svoje od grehova mojih i sva bezakonja moja očisti. Srce čisto sazdaj u meni, Bože, i duh prav obnovi u meni, ne odbaci me od lica Tvoga i duha Tvoga svetoga, ne oduzmi od mene, daj mi radosti spasenja Tvoga i duhom vladalačkim učvrsti me. Naučit ću bezakonike putevima tvojim i bezbožnici će se obradovati tebi. Izbavi me od krvi Bože, Bože spasenja moga. Obradovat će se jezik moj pravdi Tvojoj, obradovat će se jezik moj pravdi Tvojoj. Gospode, otvori usne moje i usta će moja kazivati hvalu Tvoju, jer da si hteo žrtve, prineo bih ti za žrtve paljenice, ne mariš. Žrtva je Bogu duh skrušen, srce skrušeno i smerno Bog neće odbaciti. Po dobroti svojoj, Gospode, čini dobro Sionu i neka se podignu zidovi Jerusalima. Tada će ti biti mile žrtve prave, prinos i žrtve paljenice, tada će prinositi na žrtvenik Tvoje te oce.
Gospodnja je zemlja i što je god u njoj, vaseljena i sve što živi u njoj. Jer je on na morima osnova i posred reka utvrdije. Ko će izaći na goru Gospodnju i ko će stati na svetom mestu njegovom? U koga su čiste ruke i srce, i srce bezazleno? Ko ne izriče imena njegova, uzalud i ne kune se lažno, on će dobiti blagoslov od Gospoda i milost od Boga spasa svojega. Pred licem tvojim, pred licem tvojim, Bože Jakovlje. Vrata uzvisite vrhove svoje, uzvisite se vrata večna, ide car slave, ide car slave. Taj car slave, Gospod krepak i silan, Gospod silan vojuj, Gospod silan vojuj. Vrata uzvisite vrhove svoje, uzvisite se vrata večna. Ko je taj car slave? Gospod nad vojskama. On je car slave. On je car slave. On je car slave.